Slučajem će se baviti i Europski parlament. Zastupnik Ladislav Ilčić inicirao je rezoluciju o međudržavnom posvojenju. Vrlo kratkom vremenu dobio sam podršku većine klubova zastupnika. Ovom rezolucijom pozivamo države članice Europske unije da privremeno ili trajno obustave posvojenja iz Konga i država sa sličnim problemima, dok se ne uspostave učinkoviti mehanizmi zaštite prvenstveno djece, ali i posvojitelja. I tražimo od država članica da bolje nadziru rad agencija za posvojenje, koje se često vode samo profitom, a ne dobrobiti djeteta.